U ovom vrtiću boravi preko 200 djece, tako da smo izuzetno zadovoljni i srećni što smo ovom donacijom omogućili bolji i ljepši boravak našoj djeci. Želim da izrazim svoje lično zadovoljstvo i zahvalnost u ime Ministarstva prosvjete Crne Gore MK grupi, jer je prepoznala potrebu naših najmlađih i uložila u poboljšanje našeg rada u vaspitno-obrazovnim ustanovama i u našim vrtićima u Crnoj Gori. Želio bih da zahvalim na vrlo vrijednoj donaciji, pomoću koje smo mi u našem vrtiću adaptirali 4 prostorije. Zahvaljujući MK grupi, djeca ove vaspitne jedinice imaće priliku da borave u kvalitetnijem okruženju, mnogo bogatijem kada je u pitanju prostor za učenje. MK grupa u godini kada slavi 4 decenije postojanja nastavlja svoj društveno odgovorni program podrška porodici u celom regionu. Za vrtiće u Crnoj Gori, u Podgorici i Budvi izdvojili smo 100.000 evra. Zahvaljujući ovim donacijama, deca će imati mogućnost za lepše i radosnije detinjstvo i bolje uslove da rastu i razvijaju se.